koji smo učestvovali u odbrani naše domovine Bosne i Hercegovine treba da budemo ponosni zbog toga što se nadamo da ćemo imati onu veliku vrijednost koju nam obećava gospodar svjetova, odnosno ono što nam nagovještava poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu gdje kaže la gadvetu na rauhatun fi sabilillah afdalu min ibadati sittina sana, rani izlazak na bojno polje ili odlazak na liniju i kasni povratak sa bojnog polja bolji je kod gospodara svjetova nego 60 godina neprekidnog ibadeta. I zabilježeno je jednoga petka ujutro da je Abdullah ibn Ravaha radijallahu anhu zajedno sa grupom ashaba bio zadužen da ide u izviđanje i nije otišao zajedno sa tom grupom zbog toga što imao brzog konja, odlučio da ostane da klanja džumu zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da sluša njegovu hudbu. Kad ga je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sjedi među ashabima, kaže zbog čega Abdullah nisi otišao na zadatak, a on kaže Allahu poslanice, ostao sam da slušam tvoju hudbu, nakon toga da klanjam zajedno sa tobom, za tobom da klanjam džumu namaz, i ja ću na svome konju brzo stići svoje društvo. A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče لو انفقت ما في الارض جميعا ما ادركت قدوتهم, kad bi ti dao sve što ima na dunjalu kod dobara, ne bi mogao da postigneš rani njihov izlazak na bojno polje. Da Allah dželešanu pomogne da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine, da Allah dželešanu se smiluje našim šehidima, našim umrlim roditeljima, našem vrhovnom komandantu rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću, da Allah dželešanu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennet u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima.